Novi raketni napadi na ukrajinsku infrastrukturu pokrenuli su masovne evakuacije stanovništva iz Hersona u kom nema ni vode ni struje. Rusija je optužena da ratuje gasom, a Ukrajina da uskraćuje gas namenjen Moldaviji. Srećko Đukić, bivši diplomata i profesor dr. Sergej Boljević, šef katedre patologije čoveka na Sečenovskom univerzitetu u Moskvi, govorili su o napadnutoj infrastrukturi u Ukrajini. Boljević je ispričao da je sasvim logično da se gas zaustavi i da ako Ukrajina krene da zadržava gas, sasvim je normalno da Rusija zaustavi dotok istog. Đukić je pojasnio o čemu je reč kada je u pitanju funkcionisanje Gazproma. To su dva različita gasovoda. Jedno je gas koji ide kroz centralnu Evropu, a drugo gas koji ide u Moldaviju. Radi se i o ratnim operacijama koje su povredile tu gasnu konekciju. Moldavija je mali potrošač gasa, čak manji od Srbije. Malo je čudno da Moldavija spasava Ukrajinu, rekao je Đukić. On je podsjetio da našem gasovodu ne preti nikakva opasnost jer ide preko potpuno druge trase, turskim tokom. Zbog napada na infrastrukturu Ukrajine, Rusija je proglašena terorističkom državom. Boljević je prokomentarisao ove navode kao strašne. To je strašno. Ti potezi Zapada su krajnje neprijateljski i to je posljednja kapljica koja će konačno uništiti zapadne odnose sa Rusijom. Sergej Lavrov je izjavio da je to slučaj za doktore. Rusija čitavu svoju istoriju vodi borbu protiv fašizma i nacizma i ovakve optužbe su strašne. Ukrajina će morati da se sklanja, a Rusija polako kreće u napad, jer kao što vidite nema žrtava. Rusija gađa tačno ono što treba, rekao je Boljević. Ipak stanovništvo strada i posljedice su ogromne. Naravno da ima žrtava, kad jedan čovjek pogine, to je jedan uništeni kosmos. Ne možemo govoriti da nema žrtava. Rusija neće odustati od bombardovanja, ispunit će Putinov zahtjev da će ih vratiti u kameno doba. Rekao je Đukić, podsjećajući na strašne zime koje slede u Ukrajini i da on misli da je vrijeme da proradi svijest u Rusiji. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.